Veliki pozdrav, poštovane gledalci. Na početku još jedne radne nedelje pratite Hroniku okruga na dlanu. Sa lepim vremenom i bolje nam je raspoloženje. Za nama interesantan vikend što se tiče vremena nestabilan. Kažu meteorolozi da nas takvo nestabilno vreme očekuje narednih dana, ali mora se priznati čim grane sunce, odmah je daleko toplije i daleko prijatnije. Za nama interesantan vikend, kao što rekoh, pričat ćemo i o sportu, najavit ćemo još neka zanimljiva dešavanja za naredne dane iz oblasti sporta, iz oblasti kulture i obrazovanja. Ono što je negde možda i centralna tema današnje Hronike, a to su dve teme. Nastavljena je saradnja grada Pirota i Ministarstva rudarstva i energetike u realizaciji mera energetske efikasnosti. Danas su dodeljena još 174 ugovora građanima po prošlogodišnjem konkursu, a regionalna deponija također koristi obnovljive izvore energije i uskoro dobija solarnu elektranu. Sa direktorom deponije razgovarala je koleginica Vanja Mijalko. To nije sve, pričat ćemo i o koncertima, i o pozorištu, i o divnoj predstavi koja nam gostuje krajem meseca. Tu su sportske teme, a to je Liga budućih šampiona i sportski vikend, jedna sublimacija svega onoga što je obeležilo vikend za nama. Idemo na vesti dana. Uskoro solarna elektrana na krovu linije za sekundarnu separaciju regionalne deponije Pirot. Novi ugovori za energetsku sanaciju kuće i stanova. Uspešan vikend za pirotske sportiste. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme, Dunav Kasko osiguranje. Na samom početku govorit ćemo o merama i tačnije realizacije mera energetske efikasnosti. Dugo pričamo o ovoj temi od onog trenutka kada se grad aktivno uključio, ali i samo Ministarstvo rudarstva i energetike. Sve su veće povoljnosti za one koji žele da upravo sprovode u svojim domovima te mere. Danas su uročeni ugovori praktično po prošlogodišnjem konkursu. Danas 174 ugovora prošle godine, krajem prošle godine 102 ugovora, ali evo detalja sa ovog događaja. Svečanim uručenjem ugovora građanima Pirota koji su prošli konkurs nastavljena je realizacija mera energetske efikasnosti u okviru projekta Čista energija i energetska efikasnost za građane Srbije za prošlu godinu. Krajem prošle godine ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović uručila je prva 102 ugovora. Ukupno je po konkursu za 2023. godinu 276 ugovora, iznos koji je opredeljen od strane države 44 miliona sa sredstvima koje ulažu naši sugrađani, vrednosti investicije negde oko 90 miliona dinara. Nakon ovog potpisivanja i ovaj deo sugrađana kreće u realizaciju ovih mera, očekujemo da ove mere budu realizovane negde do kraja leta. Grad Pirot od 2021. godine kroz sprovođenje mera energetske sanacije sarađuje sa nadležnim ministarstvom i iz godina u godinu izdvaja sve veća sredstva za mere energetske efikasnosti. Miloš Ćolić, zamenik gradonačelnika, kaže da je ovaj projekat za grad važan jer je on u skladu sa svim ostalim projektima koji imaju za cilj zaštitu životne sredine. Trošit ćemo manje energiju, samim tim će naša životna sredina biti čistija i zdravija. Sa druge strane, računi naših građana će biti manji. I na kraju grad će svakom novom fasadom, odnosno stolarijom, biti sve lepši i lepši. Pored ovog programa zdrave životne sredine, kada dodamo projekat, veliki projekat gasifikacije, isto toliko veliki projekat postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, projekat kompostiranja otpada, primarne selekcije, sekundarne separacije, odnosno celokupnog cirkularnog upravljanja otpadom, verujem da će Pirot biti jedan od prvih gradova u Srbiji, odnosno da već jeste, koji ispunjava norme zdrave životne sredine kao i sve visoko razvijene zemlje u Evropskoj uniji. Mi ovim nećemo stati, nastavljamo dalje sa realizacijom ovih kapitalnih projekata za nas, koji će nam, jel tako, poslužiti da u skladu sa zdravom životnom sredinom planiramo razvoj našeg grada.
Za nekoliko dana biće potpisan ugovor o nastavku realizacije ovog projekta za 2024. godinu, ističe Ivković. Iznos sredstava koji će dobiti grad od strane ministarstva je 22,5 miliona, a grad će opredeliti 15 miliona, ukupno znači 37,5 miliona. A mere koje će biti obuhvaćene i ovim konkursom su sve one mere koje su bile obuhvaćene i u konkursu za 23. To su pre svega mera zamena stolarije, mera izolacije fasade, nabavka solarnih panela za proizvodnju električne energije, kolektora za sanitarnu toplu vodu, grejnih tela, izrada projektno-tehničke dokumentacije i ono što u ovom trenutku imamo kao naznaku da i za onu meru koja prošle godine nije realizovana, a zato što se nije ni jedan privredni subjekat javio, a to je mera izolacije tavanice, znači imamo naznaka da će neki privredni subjekti da se jave, tako da će naši sugrađani imati mogućnost da sve te mere iskoriste i mogućnosti, znači da svoje objekte energetski saniraju. Ivković očekuje da će novi konkurs za 2024. za zainteresovane građane biti raspisan početkom ili sredinom juna. Koristiti obnovljive izvore energije jedan je od prioriteta grada Pirota, a regionalna deponija uskoro dobija i svoju solarnu elektranu. Više detalje saznali smo ovog prepodneva. Koleginica Vanja Mijalkova razgovarala je sa Nebojšom Ivanovim, direktorom javnog preduzeća regionalna deponija Pirota. Javljamo se sa regionalne deponije Pirot. Na zgradi gde se nalazi linija za sekundarnu separaciju otpada biće postavljena solarna elektrana. O ovoj temi u narednim minutima sa direktorom regionalne deponije Nebojšom Ivanovim. Direktore, hvala vam na vremenu. Evo da čujemo kada možemo da očekujemo one neke prve radove na instalaciji, odnosno postavljanju solarne elektrane. Hvala i vama što se interesujete za rad regionalnog centra za upravljanje neopasnim otpadom. Pozdrav za vas i za vaše gledalce. Pre prvomajskih praznika mi smo završili javnu nabavku za instaliranje solarne elektrane na krovu linije za sekundnu separaciju kapaciteta 150 kW. Očekujemo da, znači, shodno proceduru javne nabavke krajem sledeće nedelje uvedemo izvođača u posao. Rok za izvođenje i instaliranje je 15 dana. Vrednost je 14.950.000, sredstvo su obezbeđenja iz izvora regionalne sanitarne deponije Pirot, tako da očekujemo da, znači, početkom juna ili prva polovina juna imamo već instaliranu solarnu elektranu, prvu takvu solarnu elektranu na regionalnoj sanitarnoj deponiji. Benefit od instaliranja solarne elektrane na krovu je taj što dobijamo, da kažem, zelenu energiju u tom delu i značajno smanjujemo troškove utroška električne energije, a prvi značajni benefit je zelena energija koja stvara imidž da, pored svih aktivnosti i projektne koje vodi regionalna sanitarna deponija, to je jedan dodatan benefit i regionalna sanitarna deponija bit će, kao što imamo perionicu, jedinstvena u Srbiji, jedinstvena koja koristi energiju iz obnovljivih izvora. Ono što je važno da pomenemo, verujem da ste pravili neke određene proračune, koliko će to upravo što se tiče električne energije smanjiti račune i te neke stvari, sada govorimo i o zelenoj energiji, koje su neki vaši proračuni? Pa, po studiji izvodljivosti, znači, isplativost investicije biće negde za 6 godina u ovoj potrošnji koje sada imamo i u zaključnom delu hoću da kažem da na taj način izgradnjom, instaliranjem solarne elektrane mi ostvarujemo politiku grada Pirota koja je krenula negde pre 2-3 godine, koju je najavio gradonačelnik da kažem, ne svi imaju obavezu, nego svi treba da razmišlju kako i na koji način da koristimo obnovljive izvore energije, a pre svega javne ustanove, javna preduzeća, i na taj način dajemo doprinos da, pored svih parametra koje radimo svi skupa u jednoj integraciji, da Pirot dobije status zelenog grada. I hoću da najavim da posle instaliranje ove solarne elektrane i posle početka izgradnje kompostane koje očekujemo da izvođač bude uveden u posao, bit će to posebno tema krajem maja meseca. Razmišljamo, pošto povećava se drastično potrošnja za funkcionisanje kompostane, razmišljamo kako i na koji način da instaliramo novu solarnu elektranu kapaciteta 150 kW. Izvođač radova je jedan od najpoznatijih upravo u Srbiji što se tiče postavljanja solarnih elektrana. Kako ste vi zadovoljni?
Pa da vam kažem iskreno, mi smo zadovoljni što smo dobili tog izvođača. Izvođač radova MT Comex ima vrlo značajne referencije, jedan od, da kažem, vodećih firmi u instaliranju solarnih elektrana na javnim objektima, na privatnim objektima, koji ima i sopstvenu solarnu elektranu, tako da očekujemo da posle instaliranja dobijemo stvarno jednu kvalitetnu instalaciju koja funkcioniše po svim parametrima, ne samo tehničke specifikacije, nego i po svim parametrima prihvatanju uslova od Elektroprivrede Srbije za priključak. Za sada javno preduzeće Komunalac ima solarnu elektranu, očekuje se i vodovod, je li tako? Kakva su iskustva do sada? U kontaktu ste svakodnevno sa direktorom i Komunalca i sa ostalim direktorima. Kakva su njihova iskustva? Komunalac ima instaliranu solarnu elektranu kapaciteta 30 kW i oni su vrlo zadovoljni iz dva razloga. Prvo, su značajno smanjili potrošnju utroška električne energije. Drugo, na taj način kao odgovor na javno preduzeće pokazuju realizaciju te politike da Pirot koristi, a pre svega i javne ustanove obnovljive izvore energije, a za vodovod je vrlo značajno jer vodovod troši značajnu količinu, da kažem, uslovno rečeno električne energije, ogromni su troškovi i to je doprinos smanjenju isto značajno troškova u funkcionisanju vodovoda. I generalno, eto, mi smo u situaciji da odgovorno realizujemo politiku grada Pirota u sklopu instaliranja većih snaga obnovljivih izvora energije, tako da dobijemo i nezavisnost i samostalnost u snabdevanju energijom, a i dajemo primer kako i na koji način Pirot treba da bude zeleni grad. I za kraj ovog razgovora, direktore, kakva je saradnja sa Ministarstvom zaštite životne sredine? Ministarka je i dolazila u Pirot. Uvek smo dobijali pohvale i od ministarstva i od ljudi koji rade u ministarstvu, ali i od ostalih opština. Pa iskren da budem, Ministarstvo zaštite životne sredine poseta, ako se ja ne varam, aprila meseca 2022. godine, koja je najavljena veliki investicioni ciklus, upravo se taj investicioni ciklus realizuje. Prva javna nabavka za izgradnju kompostane je završena, izabrani izvođač, u petak izabrani nadzor, tako da, kažem, krajem maja očekujemo da izvođač bude uveden u posao i da krenemo sa izgradnjom kompostane. Rok za izgradnju je 365 dana, a posle toga je 365 dana probni rad, da se uvede ceo sistem u funkcionisanje, jer kompostana je vrlo složen, ne samo tehnički sistem, nego i tehnološki sistem. Posle toga, u toku je javna nabavka za izgradnju druge ćelije deponije, izgradnju sistema za prečišćavanje procednih voda, izgradnju edukativno-obrazovnog centra. Očekujemo da do septembra, eventualno oktobra, bude isto izvođač uveden u posao i to vrednost tih radova je negde oko 17.500.000 €. Tako da to je činjenica koja pokazuje da Ministarstvo zaštite životne sredine je prepoznalo i grad Pirot i regionalni centar za upravljanje neopasnim otpadom regionalnu deponiju kao operatera i ulaže značajna sredstva. Trenutno vodimo intenzivne razgovore i treba da pripremimo reviziju projekta za sanaciju i rekultivaciju smetlišta. Negde je okvirna predračunska vrednost je oko 4.000.000 € i u toku su, da kažem, intenzivni razgovori sa ministarstvom da budu obezbeđena i ta sredstva i ta investicija da bude zatvorena. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama i ja uvek kažem, zahvaljujući vama, medijima, upravljanje otpadom je postao jedan od značajnih elemenata u edukaciji u zaštiti životne sredine i zahvaljujući vama svest građana je u zadnjih 5-6 godina značajno porasla i to pokazuju sve naše aktivnosti koje se sprovode na teritoriji grada Pirota i Pirotskog okruga koji imaju efekat, značajni efekat u zaštiti životne sredine, a i normalno otvaranje novih zelenih radnih mesta. Hvala još jednom. Poštovani gledatelji, čuli ste direktora regionalne deponije, svakako nastavlja se i akcija Reciklirajmo za Pirot, odvajanje otpada, a i ona čuvena akcija Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta, koja je zaista dala dobre rezultate. Mi nastavljamo da pratimo aktivnosti i rad regionalne deponije Pirot.
Naredne minute posvećujemo deci, posvećujemo obrazovanju. Danas počinje ovogodišnja čitalačka značka, trajeće do 24. maja. Što se tiče čitalačke značke, počela je praktično danas u 14 sati i tako narednih dana. Rekordan broj učenika pirotskih škola od 1. do 7. razreda prijavilo se za učešće na ovom takmičenju upoznavanju književnih dela i zaista brojka koju dobijamo iz biblioteke raduje. 813 mališana učestvuju u ovogodišnjoj manifestaciji, kaže direktorka biblioteke Bojana Ćirić. Ovo je inače jubilarna 15. čitalačka značka od kako je obnovljena manifestacija 2009. godine. Svakog dana dobijamo lepe vesti iz pirotskih osnovnih i srednjih škola u toku su republička takmičenja iz svih predmeta. Učenik 3. razreda pirotske gimnazije Andrij Janačković osvojio je 3. mesto na republičkom takmičenju iz istorije. Takmičenje je minulog vikenda održano u Pirotu u tehničkoj školi. Njegov mentor je profesorka Ana Bečić. Slede vesti iz kulture. U petak u Pirotu otvorena je jedna lepa izložba, otvorena je jubilarna 10. majska izložba radova umetnika Piroćanaca. Ovo je trijenale broj decenije postojanja. Ovogodišnja možda i posljednja u ovoj formi. Iz galerije najavljuju mogućnost novog načina organizovanja ove izložbe. Spektar umetničkih doživljaja na tradicionalnom trijenalu radova umetnika Piroćanaca. Jubilarna 10. majska izložba je i prva na kojoj svoje radove izlaže Dušan. I ovo su ilustracije inspirisane starom planinom. Na njoj su prikazani osmočki lonci i vladikine ploče. I koja je ovo tehnika? Ovo je digitalna grafika. Na jubilarnoj majskoj izložbi ukupno 88 radova 61 umetnika svih generacija. Među njima su i dela članova lokalnih umetničkih udruženja. U pitanju su i slike u ulju i grafike, predmeti primenjene umetnosti i skulpture, mnogo toga, zaista različite likovne asocijacije. Svako donosi to na svoj način, onako likovne poetike koje su svojstvene svim autorima. Grupne postavke su i među najposećenijima u galeriji, a za umetnike je svaka izložba bila individualna ili kolektivna značajna. U smislu otvaranja, u smislu skretanja pažnje na nešto što treba negovati, na nešto što treba gajiti, u smislu skretanja pažnje javnosti na neku kulturnu nadgradnju koja nam negde svima izmiče, nažalost, u 21. veku. Naša dela puna boja i na ovoj izložbi. Tako je, u drugom ritmu se kreću u skladu sa nekim unutrašnjim raspoloženjima, previranjima, pošto je to moje slikarstvo vezano za unutrašnji svet, za ekspresiju. Ovo su ulja na platnu i ulje na lesonitu, to uglavnom radim. Evo, ova slika je nastala na bazi stihova Tome Bebića, jednog kantautora, posle su tu pesmu spevali i grupa Azra. Brodovi su isti koji ljudi zlu moru daju život svoj. E sad sam tu prikazao te sve neke ljude koji prolaze kroz život, koji dolaze, odlaze. Iz galerije najavljuju i mogućnost nove koncepcije višedecenijskog trijenala u budućnosti. I u narednim godinama, pretpostavljam, ako održimo ovu manifestaciju, koja takođe bi trebalo trijenalno da se dešava, možda će biti u jednom drugom sastavu, sa drugom koncepcijom, o tome ćemo svakako videti nadalje. Do tada u narednih 20 dana u Gradskoj galeriji aktuelni presek stvaralaštva umetnika Piroćanaca koji navodi Vlatkovićeva i tekako zaslužuje pažnju. U postavci i dela onih umetnika Piroćanaca koji više nisu među živima, ali žive njihove slike kojima su ostavili trag na umetničkoj likovnoj sceni. Među radovima majske izložbe i dela onih koji su svoj legat ustupili ovoj ustanovi. Među njima i dela Milorada Antića koji živi i stvara u Boru. Galerija čuva i dela njegovog brata Radomira. Pirotski hram umetnosti trenutno ima ukupno 10 legata različitih likovnih medija. A ono što ljubitelje folklora očekuje narednih dana jesu ti prolećni koncerti ansambala Doma kulture 16. i 17. maja o 19. sati u sala Doma kulture. Veliko interesovanje, kupuju se karte i dostupne su po ceni od 300 dinara. Mogu da se kupe u klubu Doma kulture
od ponedeljka od danas od 8 do 14 sati. Požurite ukoliko ste propustili, zaista veliko interesovanje vlada. Ono što treba napomenuti je da učestvuju sve folklorne sekcije i Narodni orkestar Doma kulture. A veliko interesovanje vlada i za predstavu koja će se igrati 30. maja u Pirotu, a to je mjuzikal Neki to vole vruće u izvođenju Narodnog pozorišta iz Niša. Cena karte je 1500 dinara. Ulaznice mogu da se kupe od ponedeljka do petka u prostorijama pozorišta. Pirot, rezervacije karata pozivom broja telefona 321-587. Sada je naša redovna rubrika ponedjeljkom, a to je sportski vikend. Ovoga puta govorimo o pobjedi Radničkog, uspjesima pirotskih plivača i najavljujemo prolećni kros. U 27. kolu Srpske lige Istok Radnički je pobedio ekipu Timočanina rezultatom 2-4. Rezultat na poluvremenu bio je 1-1. Golove za Radnički postigli su Dušanić, Stojanov, Stojev i Ristov. Meč je od početka bio otvoren sa dobrim akcijama i golovima na obe strane. Sva četiri gola Radničkog su bila izuzetno lepa, posebno četvrti. Denis Ristov je postigao svoj 100. gol u dresu Radničkog. Čestitamo Denisu ovom prilikom na 100. golu za Radnički. Jeste pravo, ali dobra jedna utakmica, dobra prvenstvena, prava takmičarska. Ja sam u najavi rekao da je Timočanin odlična ekipa, da ne zaslužuju da ispadnu, da su po mom nekom mišljenju sigurno zaslužuju da budu među 6-7 ekipa u ligi. Jako kvalitetan igrački kadar sa dosta igrača koji su igrali i viši rang, tako da znali smo da će da bude otvorena, zanimljiva utakmica. Lepi golovi pre svega, do lepe akcije i mislim da smo na kraju ipak zasluženo pobedili. Sljedeću nam dolazi Dunav Prahovo, mi smo danas bili nominalno gosti, tako da još jedna prilika da nastavimo seriju pobjede i da završimo prvenstvo na toj nekoj drugoj poziciji koja iz ovog ugla nam je neki mini cilj, da kažem. Pirotski džudisti su na međunarodnom turniru u Jagodini osvojili 8 medalja, 2 zlatne, 2 srebrne i 4 bronzane. Učestvovalo je 14 džudista Pirotskog kluba i po 0-10 u kategorijama stariji poletarci, mlađe devojčice i dečaci i kadeti. Članovi plivačkog kluba osoba sa invaliditetom iz Pirota na međunarodnom turniru u adaptivnom plivanju u Sofiji osvojili su 6 medalja. Stefan Ćirić u disciplinama 25 i 50 metara leđno osvojio je zlatne, a u plivanju 25 i 50 metara slobodno bronzane medalje. Ivana Mitrović u disciplini 25 metara leđno osvojila je srebrnu medalju. Marko Kostić je u takmičenju 25 metara leđno osvojio bronzanu medalju i dobio pohvalu za plivanje 25 i 50 metara slobodno. Prema rečima trenera Stefana Veljkovića, medalje su osvojili u jakoj konkurenciji plivača iz susjednih zemalja. Pirotski plivački klub Sveti Sava na takmičenju Šarengradski kup 2024 predstavljala su tri plivača u nekoliko kategorija. Ognjen Milanov osvojio je srebrnu medalju u plivanju na 100 metara prsnim stilom. Iz nekoliko zemalja okupilo se oko 470 takmičara. Gradski prolećni kros zakazan je za subotu 18. maj. Kros će biti održan na pazarskoj strani Keja. Trke počinju u 10 sati, obaveštavaju iz sportskog centra Pirot. Izvojili smo još jednu temu za sam kraj današnjeg druženja u Hronici okruga, to je, možemo reći, Liga budućih šampiona. Počela je ovogodišnja Liga budućih šampiona u Pirotu, a prvi turnir odigran je minulog vikenda. Igralo se na dva terena, učestvuje 27 ekipa mlađih fudbalera i fudbalerki. Liga traje do kraja školske godine. Uzbudljive i mnoge rezultatski neizvesne utakmice na početku ovogodišnje Lige budućih šampiona. Na dva terena nekoliko stotina mališana. Kažu, važna je pobjeda, ali je još važnije učestvovati. Na turniru je sad super, ja treniram fudbal 7,5 godina. Meni su turniri važni zbog pobjede, a i zbog igre. Nije samo do pobjede, važno je da se igra i da učestvuješ u igre. Kako je bilo danas na turniru? Pa meni je bilo dobro, mogli smo malo bolje da igramo. I mogli bi da pobedimo, ali fale nam dve igračice, pa bi bilo bolje da su i one došle, ali su na ekskurziju. Koliko dugo ti treniraš fudbal i zbog čega ti znači ovi turnir? Ja treniram fudbal 4 godine i znači mi turniri da bi se borili, da bi pobedili naravno. Odlično je bilo danas na turniru, a koliko dugo treniram fudbal? Pa 3 godine. I zbog čega baš voliš fudbal? Turniri, utakmice i zato što...
mogu da napredujem. Bilo je baš lepo. Lepo smo se svi proveli. Što ti voliš futbol? Zato što je zanimljiv sport i timski je. Koliko si utakmica odigrao danas? Sad ćemo treću da odigramo, sad smo igrali dve. Za malo da dam gol, imao sam dve šanse. Biće golova? Da. I šta sve učite u školi fudbala? Brzinu, trčanje. Sve što nauče primenjuju na terenu, u utakmicama sa vršnjacima. Ovogodišnja Liga budućih šampiona okuplja 27 ekipa najmlađih fudbalera i fudbalerki iz okruga od 2011. do 2017. godišta. Takmičenje je organizovano u saradnji klubova i škola fudbala iz okruga. Na inicijativu Fudbalskog kluba Radnički, naravno uz podršku Okružnog fudbalskog saveza i grada Pirota, došli smo na ideju da organizujemo takmičenje za najmlađu decu, deca koja još uvek nisu na tom uzrastu gde bi imala takmičenja na nivou RIS-a ili na nivou Srbije. Smatram da je to poželjno iz više razloga, zato što deca na taj način osjećaju pripadnost klubu u kome treniraju, razvijaju timski duh, nauče šta je pobeda, šta je poraz. Stasavaju nove generacije pirotskog i fudbala u okrugu, a ova liga prilika je za nova druženja vršnjaka i dodatne sate za bavljanje sportom. I mislim da će ova liga da nam donese dosta kvaliteta i u daljem radu. Takmičenje u ligi do kraja školske godine, potom sledi pauza tokom raspusta, a nastavak lige očekuje se već krajem avgusta ili početkom septembra. Meni na kraju ništa drugo ne preostaje nego da vas pozdravim, pozovem da se vidimo ponovo sutra u istom terminu. Vi naravno ostanite i dalje uz vašu televiziju Pirot. Prijatno.